Dobroveče. U Dobrskom naselju Vila Osvećen je obnavljen spomen krst podignut u znak sjećanja žrtava Petrovdanske bitke za odbranu grada. U borbama su poginula 34 srpska borca i pripadnika policije, a više od 70 je ranjeno. Petrovdanska bitka vođena je 12. jula 1992. godine na području od prigradskog naselja Vila do Putnikovog brda. Tog dana, tačno u podne, neprijateljske snage napale su Doboj iz pet pravaca u pet talasa sa ciljem da ga opkole i zausmu. Grad je branio jedan ojačani bataljon dok su ga napale po dvije neprijateljske brigade i odreda. U znak sjećanja na žrtve u naselju Vila podignut je spomen krst koji je sada obnovljen i osveštan. Ponosni smo na te ljude koji su dali život. To je 34 srpska vojnika i policajca koji su tog dana dali život za odbranu grada i 76, ponosni smo na ti 76 ranjenih ljudi koji su svojim ranjavanjem i svojim dijelovima tijela zagarantovali slobodu u ovom gradu. Ponosni smo na borce koji su učestovali u toj bitci, koji su uopšte učestovali u odbrani Republike Srpske, a posebno tog dana i koji su bili spremni da daju život da bi se sačuvao grad. Petrovdanska bitka jedna je od najznačajnijih i najvećih bitaka za grad Doboj, rekao gradonačelnik Boris Jerinić, dodajući da svake godine na godišnjicu bitke paljenjem svijeća i parastosom na spomen obilježju odaju dužnu poštu onima koji su gradili živote u odbranu grada i u temelje Republike Srpske. Boračka ne samo na ovom lokalitetu, već u svejednoj mjesnoj boračkoj organizaciji zanavlja i obnavlja spomenike i raduje me što evo i više od četvrt vijeka nisu zaboravili sve one ljude koji su bili sa njima zajedno i koji su dali slobodu i gradu Doboju i Republici Srpskoj. Naravno da grad Doboj ima odličnu saradnju sa gradskom boračkom organizacijom, sa svim organizacijama proisteklim iz odbrane otadžbinskog rata. Tako će biti u narednom periodu i možemo samo napređivati saradnju i tražiti i rešenja i za potrebe i članova boračke organizacije, njihovih saboraca, ali svakako nikako ne smijemo da zaboravimo ulogu svih onih koji su svoje živote dali u temelje Republike Srpske. Nakon osvećenja na spomen obilježje, gradonačelnik Doboja i predstavnici Dobojske gradske boračke organizacije položili su vijence. Održana je 17. sjednica Privrednog savjeta na čijem dnevnom redu se našlo 8 tačaka. Doboj je resertifikovao BFC standard povoljnog poslovnog okruženja, što je bila jedna od tačaka sjednica Dobojskog privrednog savjeta. Nemaju ga sve lokalne zajednice u Srpskoj, ali ga je grad Doboj dobio prije nekoliko godina. U pitanju je BFC sertifikat o povoljnom poslovnom okruženju. Sada je Doboj dobio i resertifikaciju međunarodnog standarda povoljnog poslovnog okruženja. Poslana je jasna poruka domaćim i stranim privrednicima o pozitivnoj poslovnoj klimi u Doboju, poručio je gradonačelnik Boris Jerinić, dodajući da je resertifikacija rezultat predanog rada gradske uprave i privrednika. To je signal da i poziv, da kažem, investitorima kako domaćim tako i stranim, da je grad Doboj pozitivno, da kažem, poslovno okruženje gdje sve barijere ili prepreke otklanjaju se i znači administracija će biti u službi njima i to je jednostavno nešto što je značajno, nešto što poziva, opet kažem, privrednike da ulažu u grad Doboj, a naravno meni je interes da svaki privrednik, svaki čovjek koji želi da radi, gradi, da ostaje i da živi u Doboju, on je dobro došao i naravno da i sam sertifikat koji je priznat i od međunarodne organizacije je nešto što je jedan od segmenata i jedan od koraka da to grad Doboj i bude. Dobojski privrednici uputili su inicijativu za dopunu odluke o uređenju prostora i građevinskog zemljišta kao i prijedlog odluke za novi obračun cijene koja služi kao osnovica za izračunavanje rente, sve sa ciljem da se smanje posljedice pandemije virusa korona. Veliku štetu trpe prevoznici, obim prevoza putnika smanjen je za čak 70%. Mi kroz koronavirus izgubili maltene skoro sve međunarodne linije jer nismo mogli u datim momentima obavljati, a na kraju krajeva evo izgubili smo, prošlo je već vrijeme i tendera za ekskurzije. Upitna će biti vjerovatno i sezona kada je u pitanju Crna Gora i Hrvatska, tako da je u svakom slučaju obim putnika smanjen.
Grad Doboje sa donatorima realizovao nekoliko projekata podsticaja privrednom sektoru koji su pretrpjeli štetu tokom pandemije virusa korona. I u ovoj godini planirana su sredstva iz budžeta za sufinansiranje projekata za pomoć privredi. To su razna podsticajna sredstva za novo zapošljavanje, za kupovinu opreme koja doniraju određene vlade, određene organizacije, a koje zahtijevaju sufinansiranje grada. Za tu namjenu je odvojeno sad po postojećem budžetu 170.000 maraka. Ta sufinansiranja su obično 50-50, što znači da, ali ona će sigurno biti u toku godine veća, što kroz rebalans budžeta, što kroz druge vidove sufinansiranja koje grad podržava. Nakon prošlogodišnje pauze u planu je organizovanje sajma za zapošljavanje u Doboju koji će zbog epidemioloških mjera najverovatnije biti održan na otvorenom prostoru. Datum održavanja bit će blagovremeno objavljen. Još jedno druženje priveli smo kraju. Nove dobojske priče donosimo vam od ponedjeljka. Želimo vam ugodan vikend. Doviđenja.